gledajte, hiljadu puta sam prošao ovdje. I nikad nisam zapazio da je ostao ovaj simbol. Pogledajte, na hali piše 1. maj. Koje su nekad ponosno svetlo i bilo ih je svuda. Nekog se uspomena na prošlost. I ova pečurka, oranulava, polomljenih stakala, je također uspomena na prošlost i Dragana Nikolića. A šta li će biti dalje? I ono je novo. Ova zelena ekološka zgrada. To je neki novi Pirot koji će živjeti neke nove generacije. Neka je sa srećom.